Ciao, ciao, ciao.
Ciao, ciao. Ciao, ciao. Vedi i toni, samo slike. I toni slike. Let's go!
Vamos!
Thank you.
Kosovac, 26 je ovo. Malo ne stavio. No, dobro, ne igraju prošli. Ajde, ajde, ajde! Bravo, Marš!
Thank you.
Vieni, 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 v
Thank you.
In mezzo a dei terreni, ma di qua, eh? Venne già una volta! Dopo il sole! Vamos lá.
Thank you.
Questo voi ujak, kako se zove, te priču. Ja rekao ga David priča. Ovo malo džove, šta je radio? Stavio, pa ćeš.
Taj. Zavet kad je imao kopačke u selu, mi Japanki mi se zagovorili. Ti to je tako, ti skoro. Ajde, ajde, ajde.
Ja,
Ako ti sad nije ništa kad šutiraš. Thank you.
Thank you.
Ćao. Kako to zgovo? Piću. Dobar. 9000, right? Yes. Jedan. I četiri. Pet. Šest, sedam. Hvala. Ovo ti šaljemo danas, sutra, video. Aleksandar. Na sutra? Da, okay. Video, send you. Okay. Hvala, čao. Vidimo se. Bravo, bravo. Bravo.
čisto sam na mjestu ovu utakmicu. Thank you.